Prvi od tri, Novosadska mostova, Ladinski most sušen je 1. aprila. Govori Duško Bogdanović, novinar. Srušili su nam vandali most. Taj most je bio spomenik našim emocijama. Mislim da na tom mestu ne treba graditi novi. Onim dvoma stubovima mosta koji su razorili Nemci treba da na večnoj straži u buduće zrak čuvaju i dva nova. 4 stuba bivših novosadskih mostova, kao opomena za nezaborav. Pozdrav, stari moj. Nakon toga na red je došao i most Slobode koji je srušen 3. aprila. Na poslednji preostali most u Novom Sadu, Žeželjev most, prvi projektil je pao 4. aprila. Nakon toga most je bombardovan još 11 puta da bi konačno most srušili 23. aprila. Na Svetski dan medija 3. maja pogođena i potpuno uništena radio-televizija Novi Sad. 6. maja jedan od 4 projektila koji su građani na sabirnom naselju Detelinara završilo je na ovom mestu kod osnovne škole Svetozar Toza Marković. Tritone,